Nakon loše prošlogodišnje ljetnje sezone, na Žabljaku ove godine vrvi od turista. Brojke pokazuju da je ovogodišnja sezona na nivou 2019. godine, a direktorica lokalne turističke organizacije Vanja Krgović-Šarović za Gradski kaže da su im za sada premašena očekivanja. Ovih dana bilježimo odličnu posjetu u Žabljaku i sada mogu reći da smo zaista na nivou 2019. godine. Trenutno prema evidenciji registrovanih posjeta u privatnom smještaju imamo 1300 turista, a u hotelskom smještaju skoro 1000 gostiju. Struktura gostiju se promijenila u odnosu na ranije godine. Gosti su mahom domaći, ali i iz regiona. Kada je region u pitanju, svakako prednjače gosti iz Srbije i iz Hrvatske. Imamo goste iz Izraela, Poljske, Belgije, Holandije. Najviše posjećeni, ono što je interesantno, da ove godine imamo potpuno neka nova tržišta, ne tako značajna, na primjer turisti iz Saudijske Arabije i Egipta. Toplo vrijeme, lijepa priroda i dobra hrana mahom su razlozi zbog kojih turisti odlučuju da odmor provedu na dormitoru. Iz Holandije. Jeste li prvi put u Crnoj Gori? Ne, svake godine. Kad sam ja bio bebe, svaka godina i da dođe. Ove godine imamo mnogo više turista nego prošle godine, koja je bila lošija zbog pandemije koronavirusa, ali sad je sve mnogo ljepše i bolje. Ovdje je prelijepo, lijep park, planina. Ovdje je čarobno. Pa mene se više sviđa planina. Zašto sam ja iz planine? U lokalnoj turističkoj organizaciji, kaže Šarović, ove sezone bilježe i veće prihode po osnovu boravišnih taksi. Kada su u pitanju domaći turisti, negdje uvijek imamo mali procenat prijave domaćih turista. Ove godine je i u tom dijelu značajan porast. Svakako da su za to najzaslužniji besplatni vaučeri koje su dobili zaposleni u prosvjeti i zdravstvu. Šarović kaže da će od dešavanja sa koronavirusom zavisiti i kakva će biti postsezona, od koje na Žabljaku očekuju mnogo.